Casting za osmu sezonu reality programa Elita i dalje traje, a ovih dana otkrivena su imena nekoliko takmičara koji će biti deo show programa narednih mjeseci. Naime, do sada su otkrivene dve nove učesnice, a reč je o Ivani Kaneški i Aleksandri Vučenović koje nisu poznate javnosti. Stefan Karić je također potpisao ugovor, međutim ono što niko nije očekivao jeste da će u ovoj sezoni ponovo biti i Aneli Ahmić, drugoplasirana takmičarka iz Elite 7 koja se sada vraća jača nego ikad. Aneli je obeležila prošlu sezonu realitija. Na samom početku iznala je priču da joj je muž Asmin Durđić prevario sa Stanijom Dobrojević, a zatim je iznosila sav prljav veš iz njihovog braka. Ahmićeva je započela vezu sa Janjušem sa kojim je zatrudnela pred kamerama. Međutim, zbog njihovih loših odnosa donela je odluku da prekine trudnoću i to se sve dešavalo dok su boravili u Beloj kući. Njen povratak u Elitu izaziva različite reakcije kod publike. Mnogi su emotivno vezani za njen prethodni boravak u realitiju, dok drugi izražavaju skepsu i sumnju u iskrenost njenih postupaka. Ipak Aneli je rešena da pokaže svoju pravu, neobrađenu stranu i da se izbori za svoje mesto u ovom show programu.